Ključne evropske zemlje će možda morati da udvostruče svoje izdatke za odbranu da bi odgovorile na izazove ruske agresije u Ukrajini, kao i moguće smanjenje američke podrške nakon izbora predsjednika Donalda Trumpa, prenosi Bloomberg. Ruska agresija je već izazvala povećanje izdataka za odbranu u Evropi, međutim možda će biti potrebno više za podršku Ukrajini, suprotstavljanje agresivnoj regionalnoj politici Moskve velikih razmera i rešavanje problema produbljivanja strateške konkurencije sa Kinom, naveo je u izveštaju George Ferguson, šef analitičkog odeljenja Bloomberg Intelligence. Prema prognozama analitičara, 15 najvećih evropskih država članica NATO-a će verovatno morati da povećaju svoje godišnje vojne investicije za 340 milijardi dolara, podižući ukupan godišnji budžet za odbranu na 720 milijardi. Eksperti su se osvrnuli i na Trumpovu predizbornu kampanju koja je najavila da će oslabiti bezbednosni odnos Sjedinjenih država sa Evropom i njegove pretnje tokom njegovog prvog mandata da će se Sjedinjene države povući iz NATO-a ako saveznici ne povećaju vojnu potrošnju. Bivši predsjednik Evropske centralne banke Mario Draghi također je naveo da će Evropa morati da proširi svoje obrambene industrijske kapacitete kako bi osigurala da osnovne vrednosti regiona ne nestanu. Analitičari navode da su Evropi hitno potrebni borbeni tenkovi, artiljerijski topovi i borbena vozila pešadije za kopnene snage, kao i avioni za podršku kao što su avioni za dopunjavanje goriva, avioni za transport trupa i avioni za borbu protiv podmornica. Stručnjaci su također naveli da će vojne industrijske kompanije Leonardo SPA, Airbus, B-Systems, Rolls-Royce Holding verovatno imati koristi od povećanja potrošnje. Nakon decenija nedovoljnog ulaganja od hladnog rata, ponovno naoružavanje u ovoj skali moglo bi da potraje više od 10 godina na kontinentu, procenjuju analitičari, pošto, kako napominju, zaostaci izvođača rastu, a lanci snabdevanja u vazduhoplovstvu i odbrambenom sektoru su već rastegnuti. Međutim, dodaju eksperti, malo je verovatno da će mala odbrambeno industrijska baza regiona moći da obezbedi sve što je potrebno u kratkom i srednjem roku. Analitičari smatraju da bi, uprkos poteškoćama, Evropa trebalo da promeni svoj pristup budžetskim prioritetima, jer je, kako ocenjuju, bezbednosna pretnja postala prevelika da bi se ignorisala.